Zavičajni muzej u Paraćinu u saradnji sa Institutom za kreativno preduzetništvo i inovacije sproveo je prvo mapiranje kreativnih industrija u Pomoravlju uz finansijsku podršku ambasade Sjedinjenih Američkih Država. Najinteresantniji deo ovog mapiranja su mogućnosti za povezivanje arheologije i gaming tehnologije, zbog čega je pri muzeju pokrenut Centar za arheogaming. Prilikom tog mapiranja izdvojili smo tri oblasti koje su prioritetne. To je umetničko oblikovanje stakla i tekstila, kao i arheogaming, oblast koja je možda najzanimljivija u toj priči. Dakle, arheogaming je nova oblast koja povezuje gaming tehnologiju i njenu upotrebu u naučno-arheološke svrhe. Upotreba gaminga, to jest takozvanih ozbiljnih igara u sebi sadrže proširenu stvarnost, virtualnu realnost, veštačku inteligenciju. Njihova upotreba je jako široka i primjena u kulturnom nasleđu uopšte, ali i u arheologiji. Naročito je široka primjena gaminga u oblasti eksperimentalne tehnologije. U arheologiji gaming je nedestruktivna metoda istraživanja. Uz pomoć tih takozvanih ozbiljnih igara serious gaminga možemo rekonstruisati 3D okruženje iz prošlosti i možemo upotrebiti neke od elemenata koje mi koristimo u arheologiji kako bi lakše sagledali procese koji su se nekada dešavali u prošlosti. Pored toga, korist može da bude obostrana u smislu da arheološki predmet i znanje mogu se upotrebiti u izradi arheovideo igara. Ove metode koje proučavamo se polako uvode u svetu. Jedan segment gaminga se upotrebljava već i u drugim oblastima, ali važno je reći da ovo što mi radimo je pionirski poduhvat i da se pravi rezultati tek očekuju u narednom periodu. Arheolog Branislav Stojanović kaže da su se potreba za uspostavljanjem centra i njegove aktivnosti iskristalisale kroz projekat Podsticanje kreativnog preduzetništva u Pomoravlju. Dodaje i da očekuje da će centar postati inkubator inovacija za arheologiju i gaming industriju. U toku je implementacija i implementacija i istraživanje vezano za ovaj projekat. U planu je da se ove godine održi laboratorija kreativnog preduzetništva koja će okupiti kreativne preduzetnike, zanatlije, umetnike, kao i konferencija na kojoj će se razgovarati o arheogamingu uz prisustvo domaćih i stranih stručnjaka i adekvatnih činioca u ovoj oblasti. Ovakve aktivnosti doprinose i unapređenju turističke i ekonomske situacije na lokalnom nivou, što građane opštine Paraćin najviše interesuje, rekao je arheolog Branislav Stojanović, koji trenutno obavlja funkciju većnika za kulturu u našoj opštini. On je dodao i da je Paraćinski muzej inicijalno zagazio u ovu oblast kroz projekat Crafter, koji se bavio eksperimentalnom arheologijom. Ovaj projekat je završen prošle godine i podržan je kroz program Kreativna Evropa.